Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik poručio je danas da će Srpska učiniti sve da sačuva svoju autonomiju i ustavnu poziciju koju ima Ustav u Bosni i Hercegovine, ali da će imati svoj put ukoliko bude razvlašćivana. Republiku Srpsku, ako budete do te mjere razvlašćivali i dirali, Republika Srpska ima pravo na svoj put. Govorite što vi hoćete. Možete da kažete za Milorad Dodik što vi hoćete. Što vi hoćete da ja kažem? Satarte nas, uzmite nam imovinu, razvlastite Republiku Srpsku, mi ćemo čuti, vi ste dobri ljudi, imate dobre namjere. Ne, vi ste loši ljudi, imate loše namjere i mi to nećemo dozvoliti do kraja. Sva moj grijeh je u to. Kaže da je prijedlog iza Srpske za rješavanje situacije u BiH upućen u Brisel. Istakao je da međunarodni intervencionizam naročito dolazi do izražaja kada treba spriječiti razvoj Republike Srpske. Ne smijemo izgubiti našu nacionalnu obježje i prava da postoji Republika Srpska. To što oni smatraju da je to nonsens, da je to nezasluženo, da je ovako onako, on mogu što god hoće da to uradi. Mi mislimo ovdje da je ovo zasluženo istorijski i svakako da je ovo narodna volja. I ono što bi oni trebali da urade, a to njima najmanje odgovara, da nas puste na miru i da mi pokažemo da možemo da napravimo uzlet. Nesumnjivi možemo da napravimo uzlet, ali oni to ne dozvoljavaju. Njihova crvena linija je nestanak Republike Srpske, to bi bilo, to je to. Znači učinit ćemo sve da nestane Republika Srpska, a to sad znači eliminisati Dodika, satanizovati, napraviti od njega ludaka, diktatora, ovakvog ili onakoga, da bi išli na sljedeći korak, a to je degradacija Republike Srpske. To je njihova crvena linija. Dodik kaže i da postoji dvostruka praksa međunarodnih financijskih institucija prema entitetima, jer su Federaciji BiH davali novac dok je ispunjavala određene uslove, a Srpskoj ne i onda kada je ispunila sve uslove. Danas je sreća što to nije samo financijski centri moći na jednoj strani. Možda ćemo morati na malo nepovoljnim uslovima da realizujemo projekte, ali ja vas moram upozoriti da mi već realizujemo projekat Gornji horizont je od 200 i nešto 20 miliona koji smo obezbedili putem kineske vlade. Vidim ovih dana da svi govore Dodik moljaka, ove one. Moje uloge jeste da pričam sa svima. Predsjednik Republike Srpske izjavio je da je za krivičnu odgovornost postupanja ambasadora BiH u UN-u Zlatka Lagumdžije, jer se BiH bez odluke predsjedništva pridružila izjave Evropske unije u kojoj se osuđuje ruska specijalna vojna operacija u Ukrajini. Neki dalje priča o tome. Ali ovdje je problem u početku, a početak je bio pogrešan. To je ona ista stvar kad uđete u pogrešni voz, u pogrešan pravac, sve stanice koje idete su pogrešne, ali tako? E tako i ovdje. Ovdje je trebalo da bude odluka predsjedništva da kaže uvodimo sankcije Rusiji, a onda ambasador kaže da, uvodimo sankcije. Evo onda možete računati na to. Ali ove odluke predsjedništva i savjeta ministara nema. Prema tome što radi ambasador, to je za krivičnu odgovornost. Dodik je izjavio i da su ljudi tražili da bude regulisano pitanje koje se odnosi na blaćenje u javnom prostoru, jer je, kaže, svaka mjera prevršena. Evropska unija upravo radi na ovom pitanju i želi da do kraja godine reguliše ovo pitanje rigoroznije nego što to čini Republika Srpska. Predviđene su apsolutno niže kazne, obavljena javna rasprava i uvažen je neki pristup tom. Ali ja sam davno naučio, možda sam staromodan tip, kad sam ja studirao, ne znam da li to bilo na vašim studijama, da jedan apsolutno i filozofski pristup govori o tome. Moja sloboda je ograničena vašom slobodom, kao što je vaša sloboda ograničena moja slobodom. I niko nema pravo da ugrožava slobodu drugog. Predsjednik Republike Srpske nakon sastanka sa njegovim preosveštenstvom episkopom Banjalučkim Jefremom rekao da su razgovarali o mogućnostima razvijanja zajedničkog programa vlasti i crkve o izgradnji vrtića u okviru pravoslavnih objekata.